nama je cilj da ovu sadašnju, odnosno predstojeću utakmicu sa Jagodinom dobijemo i moramo da je dobijemo koliko želimo da se zadržimo u ovom rangu takmičenja. Kao što ste rekli, to je ekipa našeg ovog nekog nivoa i naš direktni praktično i konkurent za opstanak u ovoj ligi. Samo smo nesrećno izgubili 1-0 i upravo zbog toga je imperativ pobede kako bismo na pauzu otišli sa nekim realnim šansama da se kroz taj neki zimski pripremni period, znači adekvatno pripremimo i da na proleće imamo realne šanse da ostanemo u ovoj ligi u kojoj takmičimo. Na okupu smo, osim Darka Vasića koji je dobio četvrti karton i neće moći da igra, vraća se Miša Stanojević koji je prošlog polukovog židovskog kartona, ali bez obzira koliko god nas je, znači moramo da smognemo snage da dobijemo ovog